Bog svima, ja sam Mario Kovač, kazališni redatelj, DJ, svašta nešto. Evo, nalazim se u klubu Močvara, klubu u koji, zalazim, radim, zezam se, provodim zadnjih 18 godina. Klub u kojem sam ostavio dosta svog vremena, živaca, volje, novaca, svega i svačega. Nekakva ideja i pokrenut je projekt da se izda knjiga o Močvari, o djelovanju Udruženja za razvoj kulture koji je pokrenuo Močvaru, ali knjigu koja bi bila puno šira od toga, koja ne bi pratila samo ono što se dešavalo ovdje u nekakvom glazbenom smislu, nego koja bi pratila i sve ono što je Močvara značila i što znači Zagrebu, nezavisnoj sceni i puno šire. Priča koja bi pratila i plakate, stripove, od ovih hofovih koje vidimo pored mene, do svih drugih brojnih autora koji su radili. Pratili bi druga događanja koja je Močvara radila vezano uz izložbe, vezano uz kazalište, filmove. Mnogi ljudi ne znaju da je recimo Hrvatska revija filmova o ljudskim pravima pokrenuta u Močvari. Knjiga bi pratila i ostale aspekte društvene, nekakve radionice koje smo radili, ali ne samo vezane uz klub, nego puno šire. Počeli bi još od prvih pokušaja organiziranja mladih ljudi u Zagrebu, od skvota, od kuglane, priče koje možda ovim mlađima neće puno značiti, ali će im otkriti da je i prije nečega bilo nešto. Pokušat ćemo se prisjetiti Oto kultivatora, jedne sjajne, genijalne priče koja je udružila nekoliko zagrebačkih udruga i koja je poput nekog inkubatora stvorila razne druge priče, festivale, događanja, manifestacije od kojih mnoge i dan danas funkcioniraju i postoje. Naravno da će baza knjige biti nekakva glazba, bit će neki bendovi, bit će neki kultni autori, provlačit će se kroz nju ponajviše možda i dobri duh Zagreba i Močvare, Mance, a jedan bonus knjige bit će i 7-inčna vinilka sa njegovim nekim neobjavljenim stvarima. Osim toga, ono što valja istaknuti je čitav niz nekih drugih dijelova koji će se baviti outsiderima u Močvari, koji će se baviti plakatima i onime što za gradske zidove znači Močvara. Dakle, želja nam je napraviti jedan dokument koji će na jednom mjestu objediniti sve ono što je Močvara značila mojoj generaciji, ali i generacijama nakon toga. Ako vam se cijela ova priča sviđa i ako želite biti dio nje, to je jednostavno. Voljeli bi da sudjelujete, da pomognete koliko možete, koliko želite, da skupimo neka sredstva. Pripremili knjigu jesmo, ona je skoro gotova za izlazak, ali naravno troškovi tiska i neki mnogi drugi su oni koje mi ne možemo pokriti. Nadamo se da ćete vi u tome sudjelovati i time postati dio povijesti.